redakciji radio televizije Slon javili su se i mještani Gornje Tuzle koji tvrde da je Gornja Tuzla također još jedno tuzlansko naselje koje je pogođeno ovim nevremenom. Sa moje desne strane vidite lokalni potok, tako možemo reći, koji je usred ovih obilnih kišnih padavina dobio veliku količinu vode i evo vidite u šta se zapravo pretvorio. Ova vodena stihija sa sobom je oštetila i dobar dio ovog lokalnog puta koji će zasigurno u nekom narednom periodu iziskivati dobru sanaciju. U ovom trenutku mi na ovom lokalitetu ne vidimo ugrožene stambene objekte, ali u svakom slučaju vidimo da je rijeka Jala i u ovom gornjem svom dijelu toka itekako nadošla. Za vanredne vijesti u 12 iz Gornje Tuzle, kamerman Branislav Pavičić i reporterka Edita Jakovljević.